Protesti koji su sledili posle smrti mlade žene u policijskom pritvoru, iranski guverner potvrdio je prve žrtve u protestima, ali tvrdi da su tri osobe koje su stradale ubijene od antivladinih elemenata. Esmail Zarei Kouša, guverner severozapadne provincije, rekao je da su tri osobe umrle na sumnjiv način tokom ilegalnih protesta proteklih dana prema medijima bliskim vlastima. On je rekao, istrage su pokazale da su ti ljudi upucani i ubijeni od onih koji rade protiv sistema oružjem koje ne koriste ni jedna sigurnosna služba, niti snage za sprovođenje reda u provinciji. Među ubijenima je navodno jedna žena koja je upucana u glavu.